Predsjednik Skupštine opštine Kovačica Zoran Savanov podneo je krivičnu prijavu protiv bivšeg predsjednika opštine Miroslava Krišana, zatim protiv bivšeg direktora direkcije u Kovačici Bele Kinčeša, izvođača radova Jelene Milenković-Durković i nadzornih organa radova Milivoja Durkovića i Vladana Anđelića. Razlog podnošenja krivične prijave po rečima Savanova je zaključenje štetnog ugovora između Kovačičke direkcije i Pančevačkog preduzeća DOO JMD. Oni su u sklopljenim ugovorima imali obavezu da asfaltiraju trotoare po celoj opštini i da vrše rekonstrukciju trotoara sa postavljanjem ivičnjaka, da postavljaju određene saobraćajne znakove, da određenu signalizaciju na teritoriji opštine Kovačica i ukupna vrednost tih ugovora, ugovorena vrednost tih ugovora je bila oko 53 miliona dinara. Izvedeni radovi i naplaćeni radovi su bili u iznosu od 39 miliona dinara. Znači oni su uspjeli da realizuju na osnovu ovih ugovora koji su sklopili samo 39 miliona, ostalo je razlika. Samo izvođenje tih radova ukazuje nam da je stvarno izvedeno radova za nekih 10 miliona dinara, a da je sve ovo drugo naduvano. A gde je ona razlika od 39 do 50 i nešto miliona? Pa mi sumnjamo da je ta razlika, znači, rekao sam kao i na početku, da osnovano sumnjamo da je ta razlika završila u nečim džepovima. I šta je... Istraga će utvrditi ko je kriv, ko je uzeo pare i gde su novci koje su na ovaj način ispumpane iz budžeta opštine Kovačica. VD direktora Direkcije za izgradnju Kovačice, Emil Jonaš, kaže da je podnošenje krivične prijave bila moralna obaveza. Nismo mogli jednostavno da dozvolimo da direkcija kao takva predstavlja instrument za pranje novca, a upravo je ono to što se desilo. Tako da jednostavno nismo bili u situaciji da zanemarimo te činjenice od momenta kada sam ja došao na mesto vršioca dužnosti direktora direkcije, a to je bilo 16. novembra 2015. godine. Saznao sam mnoge stvari, odnosno uvideo sam činjenično stanje koje je bilo mnogo ozbiljnije od telefonskih računa, od bespravno potrošenog goriva itd. Na istražnim organima sada je da utvrde da li je ovim ugovorom budžet Kovačice oštećen i koliko i ko će za to snositi odgovornost.